Priključivanje Crne Gore NATO alijansi je pozitivan proces koji će omogućiti da i mala zemlja kao što je naša dobije mjesto za pregovaračkim stolom, ali građani prije svega moraju biti spremni da preuzmu sve obaveze i filozofiju NATO-a koje članstvo u toj alijansi podrazumijeva. Kazao je posljednji američki ambasador u Jugoslaviji William Montgomery na tribini Euroatlantske integracije u jačanju demokratskih kapaciteta Crne Gore koja je održana na Univerzitetu Mediteran. Na pitanje da li je dobro za Crnu Goru da se priključi Evropskoj uniji i NATO alijansi nema lakog odgovora, jer pristupanje ima i prednosti i mane, naglašava posljednji američki ambasador u Jugoslaviji William Montgomery. On kaže da bi bila greška ukoliko se od članstva očekuju samo benefiti. Najbitnija korisna stvar koju možete da dobijete od NATO, pošto je ovo neka vrsta polise osiguranja. Kada sada pogledamo stanje u Crnoj Gori i stanje u susjednim državama, da budem iskren, ne vidim da Crnoj Gori prijeti bilo kakva prijetnja od susjednih država ili iz regiona. Međutim, stvari se mijenjaju vremenom. Politički analitičar Filip Kovačević pak naglašava da ono što je prioritet građana Crne Gore nije i najvažniji prioritet NATO saveza. Naš prioritet, po mom mišljenju, je ukupna demokratizacija političkog sistema. To znači da su odluke koje donose državni organi izraz političke volje i potrebe većine građana. A što je najvažniji prioritet NATO saveza? To, po mom mišljenju, nije demokratizacija Crne Gore, nego postojanje vlasti u Crnoj Gori koja je spremna da pomogne ispunjavanje globalnih ciljeva tog saveza. Da li je na vlasti demokratija ili diktatura, nije od suštinske važnosti NATO savezu. Kovačević naglašava da je Crnu Goru potrebno staviti u fleksibilni položaj, što podrazumijeva saradnju, ali ne i članstvo u NATO alijansi. Predsjednik Euroatlantskog kluba Savo Kentera pita se pak da li Crna Gora može da priušti neutralnost. Ako uzmete u obzir da je maksimum 2% GDP-a potrebno za izdvajanje, za ulazak jedne zemlje u NATO savez i da vam to pokriva sve troškove, a da u isto vrijeme, ukoliko želite imati neki svoj sistem odbrane, vama je potrebno 6-8% GDP-a, onda je računica veoma jasna i ne vidim apsolutno kako bi i na koji bi način Crna Gora mogla priuštiti. Posljednji američki ambasador kaže da pristupanje Evropskoj uniji i NATO savezu neće riješiti sve probleme koje Crna Gora ima i da ti procesi nose veliki broj izazova. I dalje imate funkcionere koji su zaduženi za ova pitanja, recimo pregovaranja, koji će vam i danas dolaziti sa veoma optimističnim rješenjima po sistemu tu ste, odmah, samo ste tu iza ugla. Ali činjenično stanje je takvo da ne postoji apsolutno niko ko vam može reći da ste spremni i kada ćete biti spremni, kada ste spremni da se priključite Evropskoj uniji, čak i onda ako ste apsolutno ispunili sve uslove i ako ste apsolutno kvalifikovani za to. Montgomery je naglasio da ne želi da Crna Gora postane članica NATO-a sve dok građani ne budu spremni da prihvate sve obaveze i filozofiju alijanse.